budžet opštine Topola za 2023. godinu sastoji se od prihoda i primanja u iznosu od 827.947.108 dinara i rashoda i izdataka u iznosu od 827.947.108 dinara. Potrebna sredstva za finansiranje budžetskog deficita u iznosu od 49.449.229 dinara i otplate duga u iznosu od 6.370.000 dinara obezbediće se iz neraspoređenog viška prihoda i primanja iz ranijih godina u iznosu od 55.819.229 dinara. Podaci o rashodima i izdacima su javno dostupni na zvaničnom sajtu opštine Topola. U Topoli razgovaramo sa zamenikom predsjednika opštine, gospodinom Mirkom Radovanovićem. Recite nam koje su to kapitalne investicije predviđene budžetom opštine Topola za 2023. godinu? Dobar dan. Pa imamo jedan, možda da kažemo, jedan solidan broj kapitalnih investicija koji će se realizovati u ovoj kalendarskoj godini, pa mogu da ih nabrojim. Znači, izgradnja kanalizacije u ulicama Kneza Lazara, Mijete Todorovića i u Surepovoj, vrednost investicije je nekde oko 11 miliona dinara, izgradnja trga oko viziterskog centra 6 miliona dinara 2023. i 6 miliona dinara 2024. godine, izgradnja vodovodne linije u ulici Solunskih ratnika u vrednosti od 16 miliona i 300 hiljada dinara, zatim rekonstrukcija rezervara za vodu u Lipovcu, vrednost investicije oko 4,5 miliona dinara, rekonstrukcija vodovodne linije u osnovnoj školi Karadžić, druga faza, za to smo predvideli negde oko 18 miliona i 700 hiljada dinara. Prva faza je prošla jako uspešno, znači nastavljamo dalje. Izgradnja vodovodne linije od R1 do izvorišta Vrelo u vrednosti od 13 miliona i 500 hiljada dinara. Kao što možete da vidite i da čujete, od nabrojenih kapitalnih investicija najveći primat dajemo vodosnabdevanju i rešavanju, znači, gorućeg problema u opštini Topola, to je, znači, vodosnabdevanje, obezbeđivanje zdrave pijaće vode za naše meštane i sugrađane. Zatim, pored ovih investicija, tu su radovi na izgradnji otvorenih sportskih terena u osnovnoj školi Živko Tomić u Donjoj Šatorni i osnovnoj školi Milutin Jelenić u Gornjoj Trnavi u vrednosti od 9 miliona dinara. 25 miliona dinara smo odobrili, planirali u budžetu za usluge deponovanja i prevoza otpada sa deponije u Topoli. Planirano je negde oko 7 miliona dinara za sanaciju primarnog taložnika i rekonstrukciju linije mulja na prečistaču Kamenica. Zatim u toku 2023. godine radit ćemo još značajnih investicija i izdvojit ćemo sredstva za rekonstrukciju Kraljeve vinarije u Topoli, Kraljevog podruma. Značajna sredstva smo dobili od Vlade Republike Srbije, tako da ćemo sigurno ove godine ući u taj jedan od velikih projekata i Kraljev podrum će biti jedan biser Topole, znači još jedna stvar koja će biti, ajde da kažemo, prava stvar za turiste koji u velikom broju posećuju Topolu. Sređivanje i izgradnja pešačke zone u ulici Knjeginje Zorke, takođe jedan od većih projekata koji planiramo u, znači, početkom građevinske sezone, znači dobit ćemo jednu pešačku zonu, jedan ukras opet Topole. Početkom ove godine završeni su radovi na rekonstrukciji fiskulturne sale u srednjoj školi Kralj Petar I. Vrednost radova je bila oko 40 miliona dinara. Takođe izdvajamo značajna sredstva za održavanje pet osnovnih škola na teritoriji opštine Topola u vrednosti negde oko 5 miliona dinara. Rekli ste da je vodosnabdevanje gorući problem opštine Topola. U kojoj meri će projekat rekonstrukcije rezervoara za vodu u Lipovcu rešiti taj problem, olakšati građanima? Pa u velikoj meri ćemo rešiti problem. Znači, možemo da kažemo, mi parcijalno, deo po deo, rešavamo te neke probleme što se tiče vodosnabdevanja. Vršimo rekonstrukciju postojeće, možemo da kažemo, i dotrajale vodovodne linije, jer imamo velike gubitke zbog dotrajalosti, ili tako, i cevi i svega, pa onda, znači, radimo po etapama i nadamo se da ćemo u ovoj kalendarskoj godini gubitke svesti na neki minimum. Radi se istovremeno i na bušotinama, znači, tražimo
nova izvorišta vode koje sve ubacujemo u naš sistem, tako da nadamo se da ćemo u ovoj godini uspješno rešiti problem vodosnabdevanja u Topoli. Među ovim kapitalnim investicijama za ovu godinu koje ste pomenuli, ima li predloga građana? Da, ima, ima. Svakako, većinu ovih projekata radi se baš zbog potrebe građana, samim tim, znači, oni su maksimalno uključeni i u javne rasprave i u donošenje tih bitnijih, znači, kapitalnih investicija, znači, donošenje odluke šta će se to raditi u Topoli u ovoj godini. Osim vodosnabdevanja, šta je to što je građanima Topole važno? Pa, osim vodosnabdevanja, pa, infrastruktura, možemo da kažemo da idemo na poboljšanju infrastrukture. I ove godine smo, u stvari prošle godine smo ušli jedan projekat optičke mreže u saradnji sa Vladom Republike Srbije, znači popravljanje, da kažemo, te internet mreže na teritoriji naših lokalnih, naših mesnih zajednica. Mnogo toga ovde u Topoli će promeniti i taj trg i ta pešačka zona. Kada bi sve to trebalo da bude završeno? Pa što se tiče pešačke zone, mi se nadamo do kraja kalendarske godine biće završena pešačka zona u ulici Knjiginje Zorke, a što se tiče vizitorskog centra, to je, znači, trga oko vizitorskog centra, u planu je, znači, ova i sledeća kalendarska godina da budu završeni radovi i da dobijemo, znači, nove ukrase Topole. Prema rečima zamenika predsjednika opštine Topola, i ove godine značajna sredstva su iz opštinskog budžeta opredeljena za oblast socijalne zaštite. Pa što se tiče socijalne i dečije zaštite, izdvajamo negde oko 55 miliona dinara za to, i to za dnevnu uslugu u zajednici, pomoć u kući za decu, pomoć u kući za odrasle i lični pratilac, znači ta sredstva su za to predviđena, zatim dajemo jednokratnu pomoć socijalno ugroženom stanovništvu, kako za lečenje, tako i za, na primjer, nabavku ogreva i za mnoge druge stvari. Određenu količinu novca izdvajamo za studentske stipendije, pomoć porodicama u prilikom rađanja, znači, dece za svako novorođeno dete, opština Topola obezbedi oko 40.000 dinara, a prvo rođeno dete u kalendarskoj godini porodica dobija 100.000 dinara. Detaljnije o pomoći opštine socijalno ugroženim kategorijama stanovništva za ovo izdanje emisije Topolski budžet pod lupom govorila nam je rukovodilac Odeljenja za finansije, budžet i društvene delatnosti Jasna Miljković. Za socijalnu zaštitu opština Topola izdvaja negde oko malo više od 50 miliona dinara i to je ujedno i značajan rashod u strukturi budžeta. Opština Topola povećava izdvajanja za socijalnu zaštitu kada su u pitanju dnevne usluge u zajednici, kao što je pomoć u kući za decu, pomoć u kući za stare, lični pratilac deteta. Zatim daje razne jednokratne vidove pomoći za školovanje učenicima osnovnih srednjih škola koji su i socijalno ugroženih porodica, stipendira studente u skladu sa pravilnikom. Zatim je novina da iznosi tih stipendija budu veći za one učenike, odnosno studente koji su i socijalno ugroženih porodica i koji imaju neka hronična oboljenja, da kažem, ali su upisali fakultete i tako. To je ujedno i preporuka bila Ministarstva za ljudska i manjinska prava i tako. Onda ujedno što se tiče te socijale, plaćamo prevoz učenicima, zatim prevoz dece koja obavljaju, pohađaju pripremni predškolski program. Zatim što se tiče naših lica iz kategorije socijalno ugroženih, dajemo jednokratne pomoći u vidu finansijskih pomoći i na kraju godine, obično to bude u zadnjem kvartalu, raspišemo javni poziv za nabavku ogreva, što je baš onako bilo prošle godine, 22. godine, imali smo dosta korisnika jer drva su dosta bila skupa i morali smo da izdvojimo značajna sredstva, više od 2 miliona dinara, jer se prijavilo baš onako dosta korisnika i socijalno ugroženih porodica za ogrev. Sve smo to uspeli da isfinansiramo i trudit ćemo se da i ove godine tako bude. Eto, što se tiče tog socijalnog aspekta, iz godine u godinu povećava se budžet za takvu vrstu davanja. A kada su u pitanju nacionalne manjine, raseljena lica na području opštine Topola?
Pa što se tiče raseljenih lica, imamo interno raseljena lica, imamo izbeglice i prognana lica. Mi, kada su u pitanju davanja za takva lica, sarađujemo sa Komesarijatom za izbeglice i migracije Republike Srbije, javljamo se na javne pozive, učestvujemo u njima, šaljemo zahteve za dobijanje jednokratnih pomoći od strane Komesarijata ujedno sa našim učešćem, sufinansiramo u takvim vrstama projekata. Tu obično budu pomoći za lekove, drva, pomoći paketi građevinskog materijala, kupovina kuća sa okućnicom. I eto, sad baš u zadnjem mjesecu prošle godine intenzivno su nabavljana drva, negde oko 1 milion dinara je dato za nabavku i prevoz ogreva za interno raseljena lica izbeglice koja imaju prijavljen boravak na području opštine Topola. U opštini Topola prema zvaničnim podacima iz popisa poljoprivrede koji je Republički zavod za statistiku sproveo 2012. godine, 4341 gazdinstvo koristi poljoprivredno zemljište. U najvećem broju imaju oranice i bašte, odnosno najčešće gaje, kukuruz za zrno, a zatim pšenicu i krupnik. Prema broju slede poljoprivredna domaćinstva koja proizvode ječam, lucerku i detelinu. Najveći broj gazdinstava su porodična, a ostalo su pravna lica. Ukupno 361 gazdinstvo bavi se mešovitom stokom, uglavnom za ispašu, a ne za proizvodnju mleka. Njih 452 specijalizovano je za voće, međutim najviše je onih koji se bave različitim kombinacijama useva i stoke. Topola se prostire na površini od 356 km kvadratnih, od čega poljoprivredno zemljište zauzima 78,1%. Upravo zbog toga iz opštinskog budžeta Topole značajna sredstva svake godine izdvajaju se za poljoprivredu. Za 2023. godinu iz budžeta opštine Topola je opredeljeno preko 20 miliona dinara, negde oko 21 milion. To su razne subvencije koje se daju preko raznih vidova podrške, takozvane razne mere kao što su nabavka plastenika, rešavanje pitanja vodosnabdevanja kod registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, zatim premija na osiguranje, zatim to su kamate na poljoprivredne kredite. Znači, ti podsticaji idu od mjeseca marta kada se usvoji taj program mera podrške na koji se saglasnost da Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i do kraja godine isplaćuju se uglavnom te subvencije registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Za 2023. godinu taj iznos će biti i malo veći, gde će opština Topola izdvojiti još nekih dodatnih 2 miliona dinara za uslugu prevoza kao i skladištenja merkantilnog kukuruza koji su registrovana poljoprivredna gazdinstva koja su konkurisala na javni poziv i ostvarila to pravo, dobila, tako da eto, povećat će se taj budžet kada bude usvojena ta odluka na veću, ali iz godine u godinu je sve veći, zato što je opština Topola prvenstveno turističko i ruralno područje. Da li se ta sredstva iskoriste u potpunosti? Tako je, ja mislim kada bi pogledali ostale programe koji su uključeni u budžet, procenat je negde oko 100%. Što se tiče tog učinka, u potpunosti je ostvareno. Skoro 98% je bilo, sad ću vam reći, krajem, mislim, 22. godine. Iskorištenost tih sredstava, malo smo nešto preneli kao obavezu u 23. godinu, ali već tokom mjeseca januara je sve to namireno. Tako da trudimo se da i dalje ulažemo u poljoprivredu i ruralni razvoj. Možemo da kažemo da imamo dobru komunikaciju sa građanima, vrata svih naših kancelarija počeo od predsjednika opštine, pa mene kao njegovog zamjenika, predsjednice skupštine, pomoćnika opštine su otvorena svakog dana, znači svakog radnog dana od 8 do 15 časova za svakog građanina, stojimo im na usluzi, znači možemo da kažemo i 24 časa dnevno, znači tu smo. Obilazimo mesne zajednice, uvažavamo zahteve građana, znači tu smo, što kaže, na raspolaganju stojimo. U interesu građana smo tu. Imaju li građani i zamerke? Svakako.
bilo bi malte ne u rangu utopije da nemaju zamerke, imaju, ali ih mi normalno prihvatamo, nema nikakve sujete u tim stvarima, znači sve ono što su zamerke uglavnom su i građani u pravu, a mi onda tražimo način i rešenje da sve te zamerke eliminišemo, da ih rešimo, da pomognemo to našem narodu, jer smisao bavljenja politikom je valjda to. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Da se zna, topovski budžet pod lupom, i u narednim emisijama bavit ćemo se raspodelom sredstava iz budžeta opštine Topola, predlozima građana, ali i njihovim zamerkama.